uvodno da dam pregled, ići će uvodna riječ ravnatelja, zatim će biti prezentacije istraživačkih projekata i možete postavljati pitanja koja će biti na kraju, znači nakon prezentacija, a pitanje možete postavljati putem Vimea tijekom cijelo vrijeme trajanja prijenosa. Dajem riječ ravnatelju Hrvatskog audiovizualnog centra, gospodinu Chrisu Marcichu, da napravi uvod. Znači, ovo je dugotrajni projekt, pokrenuo se lani kad smo radili u ozračju pozitivizma. Velike su se nade polagale i u hrvatsko predsjedanje Vijećem EU-a. Ove studije smo pokrenuli da bi ih prezentirali u Kanu u kontekstu jednog većeg programa tamo. No, to se nije desilo, to znamo. A duže vremena već sanjamo i flertamo s idejom modernog filmskog studija po modelu nekada mitskog Jadran filma, i to puno prije mog dolaska na ovu funkciju. Studio nam je dio nacionalnog programa. Potreba za studijom mislim da je neupitna da bi ostali konkurentni i da bi radili još bolje domaće filmove. Gospodarski učinci su uvjerljivi. Dvije studije koje će se sada prezentirati to potvrđuju. Računa se da svaka kuna uložena u domaću proizvodnju generira 2 kune ekonomske aktivnosti. Računa se da svaka kuna posvećena poticajima za stranu proizvodnju ima multiplikacijski faktor od preko 10, to jest privlači strane investicije koje generiraju 10-struki povrat uloženog. Drugčije rečeno, taj izvoz usluga generira višestruke zarade za državu i za državnu blagajnu. Dakle, sva ove proizvodnja kod nas ima pozitivne gospodarske učinke, a domaća i nemjerljiv doprinos našoj kulturi. Strane produkcije su višestruko profitabilne za našu državu i za naše djelatnike, brendiraju Hrvatsku, promoviraju turizam. Studio će nam omogućiti da se to snažno podebljamo. Ako se odlučimo na studio, ojačat ćemo izvoz usluga i smanjiti potrebu za uvozom, a sve ekonomski opravdano. Dakle, to je svojevrsni win-win-win strategija. Gradimo studio je nama u interesu da angloamerički, to jest Netflix i društvo, idu naprijed kao buldožer. Na nama je da usvojimo proaktivnu strategiju i da iskoristimo prilike koje nam se pružaju. Studio je samo dio strategije. Kada već ulažu tu u vlastitu proizvodnju kod nas, neka tu ostvaruju dodatnu vrijednost za nas. Sigurno bi oni trebali i investirati u neovisnu hrvatsku proizvodnju. Takve obaveze uvele su neke države članice EU-a, o tom potom. Danas ćemo se fokusirati na moguću izgradnju hrvatskog filmskog studija. Na nama je da osiguramo pristup studiju našim filmašima, to ćemo i napraviti. Znamo da iza toga stoji ministrica kulture i medija, a i državni tajnik Partov. Jasni su po tom pitanju. Skepticima bi samo poručio da je ovo pravi trenutak da postavimo podlogu za bolju budućnost koja nam se nudi i doći će 2022. kad ćemo svi pomalo i zaboravljati na ovo krizno razdoblje, a treba nam ta podloga da bi krenuli čim pozitivnije prema toj boljoj budućnosti, dakle carpe diem. I tim putem predam. Da, ovako, sad će ponovno odvrtiti svoju prezentaciju Irena Klemenčić, doktorica znanosti. Ja pozdravljam Irenu, a prije toga ću vas samo zamoliti. Znači, na Vimeu imate opciju postavljanja pitanja, ali ja nemam opciju vidjeti vaš chat. Znači, ako želite postaviti pitanje, morate kliknuti na gumb Ask pored one oznake za question. Jer ja chat ne mogu vidjeti. Evo, samo to tehnički. Irena je bila voditeljica projekta Studije Gospodarski i fiskalni učinci javne djelatnosti u Hrvatskoj. Zamolit ću te, Irena, sada još jednom pokreneš prezentaciju. Samo molim te malo sažetije ćemo ovaj put, pa podijelit ćemo sa svima nakon ovog prijenosa ćemo sa svima podijeliti sve potrebne informacije. Hvala puno, Irena. Evo, ja vas sve najljepše pozdravljam i zahvaljujem Tanji i Chrisu na organizaciji ovog događaja. Predstavit ću vam istraživački projekt Gospodarski i fiskalni učinci audiovizualne djelatnosti i državne potpore, odnosno poticaji u Hrvatskoj,
koje je izradio Institut za javne financije točno pred godinu dana. Taj projekt nadovezuje se na istraživački projekt koji je pod vodstvom pokojnog profesora Ante Baje odrađen 2013. godine, a projekt iz 2019. godine radili smo u sastavu Marko Primorac, Viktorija Sopek, Lana Zuber i ja. Isto tako bi napomenula da se svi naši zaključci odnose na razdoblje prije epidemije, pa uzmite to u obzir pri razmatranju tih nalaza. Glavni cilj našeg projekta bila je analiza gospodarskih i fiskalnih učinaka automatske državne potpore za proizvodnju audiovizualnih djela. Uvodno, čisto da razumijete o čemu se točno radi, pojasnila bi da u Hrvatskoj postoje dvije vrste programa financiranja audiovizualnih djelatnosti i jedna se odnosi na nacionalni program koji financira domaću proizvodnju i prvenstveno je usmjeren na kulturnu politiku. On se provodi putem javnih poziva. Ovaj drugi program kojim smo se mi bavili u projektu je program državne potpore za poticanje ulaganja u proizvodnju audiovizualnih djela, poznat pod nazivom Filming in Croatia, i prvenstveno se radi o investicijama usmjerenim na ekonomske rezultate. Vidjet ćemo kasnije u analizi, svaka uložena kuna u tom programu generirala je 11,6 kuna gospodarskih učinaka. Radi se o automatskoj potpori, kao što ćemo kasnije pojasniti. Kako biste dobili bolju predodžbu o tome o čemu se zapravo radi, iznijela sam vam ovdje neke naslove projekata koji su realizirani zahvaljujući potpori Filming in Croatia i vidite da se radi stvarno o naslovima koji su široko poznati, prvenstveno Igra prijestolja, ali ništa manje uspješni i poznati projekti Ratovi zvijezda, Mamma Mia, Robin Hood, Institut, Borđe i niz drugih. Ako promatramo izvore sredstava za potpore audiovizualnih djelatnosti u Europskoj uniji, možemo zaključiti da se najveći dio sredstava osigurava u državnim proračunima, odnosno zahvaljujući poreznim prihodima. Najveći dio tih potpora usmjeren je na poticanje produkcije kao ključne aktivnosti, a za ostale namjene izdvaja se tek manji dio potpora. Podaci nam ukazuju na snažnu ovisnost sektora audiovizualne djelatnosti u državama članicama Europske unije o javnom financiranju i potporama iz državnog proračuna. Mi smo uspjeli identificirati oko 200 različitih fondova za financiranje potpore audiovizualnim djelatnostima, a ako usporedimo udio Republike Hrvatske u tom financiranju, možemo zaključiti da je ona u grupi država članica sa najmanjim izdvajanjima po stanovniku. Znači, glavna tema našeg projekta bio je program mjera poticaja Filming in Croatia, koji se odvija od 2012. godine i koji osigurava potporu za filmske i TV produkcije u iznosu od 25% od ukupnog iznosa prihvatljivih troškova učinjenih za proizvodnju audiovizualnih djela u Republici Hrvatskoj. Moguće je dobiti i dodatnih 5% potpore ako se radi o projektima koji su nastali u lokalnim jedinicama sa nižim stupnjem razvoja od prosjeka Republike Hrvatske. Potpora se provodi primjenom načela prednosti prijave, odnosno first come, first serve, i primjenjuje se model povrata dijela troškova, odnosno cash rebate. Sve je to vrlo detaljno pojašnjeno u tekstu projekta. Osvrćući se na ocjenu poslovanja poduzeća u audiovizualnoj djelatnosti, možemo zaključiti da je poslovalo 521 poduzeće unutar te djelatnosti, koje je zapošljavalo 1493 djelatnika. Ta su poduzeća ostvarila 1,3 milijardi kune prometa u 2017. godini, a u ukupnom promatranom razdoblju ostvaren je porast od 74% prometa, što je godišnji porast od gotovo 10%.
U 2017. godini ta su poduzeća ostvarila dobit u iznosu od 197 milijuna kuna, a trendovi za naredne godine pokazuju dodatan rast profitabilnosti. Iznos potpora svim programima audiovizualne djelatnosti u Hrvatskoj u promatranom razdoblju iznosio je 499 milijuna kuna, odnosno 83,2 milijuna kuna godišnje prosječno, a ako promatramo po godinama, ti su se iznosi kretali od 60 do 17 milijuna kuna godišnje. Prilikom analize ocjene ekonomskih i fiskalnih učinaka audiovizualne djelatnosti u Republici Hrvatskoj, došli smo do zaključaka da je zaposleno u audiovizualnoj djelatnosti prosječno 1376 osoba u promatranom razdoblju, odnosno u 2017. godini 1493 osoba. Osim toga, cijeli program pomaže i zapošljavanje dodatnih osoba u popratnim i povezanim djelatnostima. Direktna prosječna godišnja dodana vrijednost kretala se između 340 i 421 milijuna kuna, a ukupna dodana vrijednost između 681 i 842 milijuna kuna. Ako promatramo direktne fiskalne prosječne godišnje učinke, oni su iznosili od 118 do 148 milijuna kuna, a ukupni fiskalni učinci između 237 i 295 milijuna kuna. Vraćamo se na sustav potpore Filming in Croatia i u našem razdoblju istraživanja putem tog sustava potpomognuto je 58 audiovizualnih djela, čija je ukupna ostvarena lokalna potrošnja iznosila 680 milijuna kuna, a ukupni iznos do sada isplaćenih poticaja po tim projektima bio je 129 milijuna kuna. Direktni ekonomski učinak svih 58 sufinanciranih djela, ne računajući efekt zapošljavanja, iznosio je 226,7 milijuna kuna, što je iznos koji je 76% veći od iznosa primljenih poticaja, čime dolazimo do zaključka da je čitav iznos isplaćenih poticaja za proizvodnju audiovizualnih djela direktno vraćen u proračun kroz kanale uplaćenih poreza i doprinosa. Svaka kuna isplaćenih poticaja ostvarila je 11,6 kuna gospodarskih učinaka, a u državni i lokalne proračune uplaćeno je 6,6 kuna poreza i doprinosa. Ako u obzir uzmemo sve postojeće poticaje audiovizualne djelatnosti, svaka kuna stvorila je 2,4 kune gospodarskih učinaka, a u državni i u lokalne proračune uplaćena je 1,4 kuna poreza i doprinosa. Na kraju istraživanja došli smo do određenih zaključaka i donijeli smo neke preporuke. Zaključili smo da je postojeći sustav potpora filmskoj industriji i osobito sustav Filming in Croatia solidan, učinkovit, perspektivan i ekonomski opravdan. Daljnji prostor razvoja programa vidimo kroz privlačenje mega projekata koji imaju veliki utjecaj na globalnoj razini. Također smo zaključili da je hrvatski budžet bitno niži od onoga u nekim državama članicama Europske unije, pa je u tom smislu potrebno razmotriti daljnja povećanja budžeta u budućem razdoblju. Istaknula bi neke podatke o ovom našem najpoznatijem projektu, o Igri prijestolja, koja svake godine u Hrvatsku privlači najmanje 60.000 posjetitelja i oni kod nas borave prosječno 6 dana i troše dnevno 80 do 90 eura. Procjenjuje se da su ukupni pozitivni učinci tog projekta na hrvatski turizam minimalno 2 do 3 milijarde kuna u razdoblju od 2012. do 2019. godine. Upravo nam ti podaci dokazuju učinak na promociju zemlje i na turizam, pa stoga treba razmisliti o sustavnoj međuresornoj suradnji kulture i turizma
i pritom treba osigurati financiranje iz više izvora, pa evo ovdje je naveden primjer određenog postotka prihoda od boravišne pristojbe, no naravno prije donošenja takve odluke potrebna je pomna analiza s ciljem optimiziranja potencijalnog povrata po jedinici isplaćene potpore. Evo, hvala vam lijepo na pozornosti i prepuštam dalje riječ. Okay, thank you very much, Chris, and hello everybody. I'm putting up a deck and I'm not sure if you can see it yet. There you are. I'm going to use this version of the deck. I'm not going to go to slideshow because I have technical difficulties, but this is a short presentation and I'm going to take you through essentially what we did for this particular study. Let me see if I can get to the next slide. Sorry. Okay, so there are 7 elements of this presentation. I'm going to talk about the context for the study, look at the global production scene and COVID, then look into the Croatian market, analyze competition for a studio in the region, talk about our specification, and then look at some economic and other impacts and benefits. So this was a study that we started about a year ago that was commissioned by the Audiovisual Centre and the Ministry of Culture. Basically, the main finding is that we finished the study in June. Back in June, there was clearly a substantial opportunity for the development of a studio facility in Croatia. And even since then, because of COVID, and I'll explain why, demand for studio space, such as what we're talking about, has even increased around the world. And I'm sure once the hiatus is over, the demand will be even stronger. You'll all be aware that last year was the biggest year for screen production around the world that there's ever been. And by screen production, I'm talking about scripted movies for cinema, TV drama series, and documentaries. 177 billion was spent around the world, which was a record. And it's based on a number of factors. There's a substantial and ongoing increase in motion pictures for cinema, but in particular, a doubling over an 8-year period of the number of original scripted series in the US, for example, which evidences where this growth in production and where this demand for studios is coming from. Sorry, I just want to show you that the streaming services have played a huge role in this, and just looking at Netflix alone, how its revenues are growing year on year all around the world, particularly in the EMEA region in which Croatia sits. And it's not just Netflix, as you know, there are many other major players come into this market. Just a word about when production companies, international production companies, are looking at where they're going to locate their productions. There are a lot of factors that are borne in mind. Obviously, the creative specifics and the initial costs, but then they take into account something that Croatia is very strong on, which is the effect of incentives and reducing those costs. And then they look at where are there dedicated shooting spaces, sound stages, studios available. And that's one of the main issues at the moment around the world, is a shortage of studios, as well as a shortage of crew and workforce. These are the other factors they take into account, but Croatia scores pretty well in relation to its competition. Let's talk about COVID for a moment. Obviously, as you know, when COVID hit earlier this year, it brought production to a virtual standstill in most countries around the world, except perhaps for Iceland. But at that point, when the stoppage happened, there were many, many projects of all sizes and types that were either already in production or just about to start shooting or close to entering principal photography. The point here is that when infrastructure opens up again around the world, there's this huge backlog of productions which are going to hit and are going to be looking for places to shoot, actually whether or not studios exist. We did a survey recently of film commissions around the world who basically told us that although 2019 was a record year, they were expecting 2020 to be an even bigger year than 2019.
If you take into account the answers that were saying that the volume of production in 2020 was either going to be the same or very much bigger, that's nearly 97% of respondents were that confident. So this clearly is something that was a big hit, but it's going to come back again. We looked at the Croatian market, and in particular, since you introduced your filming in Croatia incentive, which we believe has been very successful. And we know that the driving force behind your success as a location so far has been the locations and the low costs that exist, and the low costs that exist even after the incentive is taken into account. So it's a great platform to develop the infrastructure further. In addition, and I've been talking mostly about international projects that are coming to sort of locate in Croatia, but in addition, you've got a growing and well-supported national production sector, and also a strong TV production sector, in addition to what you have for feature films. However, we found that most of the national productions might not yet be at the size where they could afford typical state-of-the-art sound stages, which are very much in high demand. However, the future is looking more positive. For example, the beta deal with Drugi Plan, which could also, we believe, make use of studio space once it gets going. You've just learned about the success of the production incentives, so I don't need to go into any more detail on that. And here's some more of the data that the study that you've heard about presents, and you can see by these measures how substantially, how impressive the total economic impact has been from on the back of the incentive compared to what the cost is. Now, we believe that a studio would be a major factor in boosting production levels and jobs. And the consequence of that is that there would be a need to rapidly build and add to the workforce and skill base that you have in Croatia. By the way, this is not just limited to Croatia, this factor. All around the world, where you've got countries that have incentives and that have or are putting in place studios, they also need to build substantial workforce, because these major productions going around the world, the biggest shortage probably at the moment is crew, followed by studios. And of course, a physical studio or a campus where a studio exists gives an opportunity to establish a sort of creative cluster where you bring together many of the elements of production, digital post, VFX, animation, etc., elsewhere. And in our research in Croatia, we were told that by many people, there was a concern that many skilled young people were sort of going elsewhere in Europe to work. So this would be something that would initiate a return or a repatriation of those people. Just looking around the region, there's certainly competition from countries that have had incentives and studios for a while. In black, we've identified countries that probably compete with Croatia more on the basis of infrastructure and crew, whereas Greece and Italy also have substantial locations that would be competition for Croatia as well. But what it also means is that the whole region is a magnet for production and has got a reputation for handling international productions very well. Greece and Italy, as I've established, will continue to compete in terms of coastal locations, and the others already have, in most cases, in fact, in all of those cases, already have studios. But so for Croatia, having your locations and a studio means you've got what essentially these other successful countries are offering. We were asked to, in particular, look at what a new studio might look like in terms of size, etc. And we recommended that between 4 to 6 sound stages would make sense of between about 1,400 and 2,800 square feet. Obviously, a large backlot would be important, as well as having a vendor village with all the necessary support facilities around it.
workshops, wardrobe space, parking, etc. But we very strongly believe it's an opportunity to establish a specific training hub for the Croatian crew and workforce to be upskilled and developed. And also the training club, we believe the hub could include a slightly lower grade, B grade stage, which could be let at a cheaper rate to smaller productions, national productions in Croatia. We were asked to run some financial projections. We didn't include the capital cost of establishing studios, although investors that we talked to gave us the view that creating something of the size that we were indicating would make sense would cost between 60 and 80 million euros. So these figures don't include capex, but as you can see, the projections are quite positive, even though we took a conservative view on them. And we believe that excluding capex, this studio could offer a profitable proposition relatively quickly. Okay, just for finally touching on what the benefits, both the economic and other benefits that would be derived from having a thriving film production sector based on a studio like this. You know, there would be substantial in-country production expenditure, and that generates the kind of gross value added and other economic measures that I mentioned earlier when we talked about the global screen production sector. Also, a particular interest for the international productions that we believe that most international productions that land in a country like Croatia are probably bringing in, you know, 3 or 4 times the amount of the incentive that they use. So there's a tremendous inward investment benefit. The jobs that are created in this industry, we refer to them as jobs of the future. They're highly skilled, they're very mobile, they're highly productive, they're well paid, and in particular, they're less at risk from artificial intelligence or robotics than many other parts of the economy. And also, you'll be well aware of the screen tourism benefits that you've already got and seen in Croatia that this sort of industry can deliver. And finally, we've noticed that as industries like this develop around a studio and around this sort of activity, the public investment through incentives or any other measures tends to leverage private sector capital investment, particularly in infrastructure in the supply chain. Then you've got, from a thriving industry that is generating content that's shown around the world, you've got other soft power and geopolitical branding benefits. You're developing talent, particularly among younger people in the community, developments in human capital advancements. And obviously, excuse me, obviously this industry is highly creative and highly innovative. And we can see with the potential growth of the sector that we believe is likely to continue, the opportunities are very substantial. So that's the end of my presentation, and I'll hand it back to colleagues, to Chris and other colleagues in the studio. So just in summary, your report is positive about the prospects. Demand for studio space will grow. Others will be able to fill that space if we don't. All clear. It's an opportunity for us to decide whether we want to take it or not. I know that we've talked in the past about the need to make sure that the facilities are available for local productions. And it's an issue that we've addressed, that you addressed to some extent in your study. If you could just say a few words about that, because that is, especially for HAVC, but I know also for our Ministry of Culture, a very important point. Yes, but by all means. And this is, again, is not an issue that's only to be found in Croatia. Most economies like yours, and bigger indeed, like in the UK, it's always a bit of a challenge for national productions that aren't quite as well funded to afford the kind of sound stages that most new state-of-the-art studio facilities offer. So that's why we believe that it's appropriate and would be helpful to have what we call a B grade facility, which is one of the stages, to be a slightly less highly specified
stage, but still of significant usefulness to national productions, and that it may be that stage could be rented out at a discount or at a lower cost than would be the case for the other stages in the facility. And again, we mentioned how important it would be to involve on site some kind of film school or vocational training entity that would bring new skilled young people who are developing their skills, who could work on all these stages, including the B stage. And there may be some discount facility for that as well. But another route that's possibly open and that's used elsewhere is in relation to your incentive, which is to say, and some sort of uptick or increase in the incentive, bonus percentage, if you like, that would be made available to national productions if they're using this B stage or using this facility. So there's a couple of ways of going about it. I don't think there's any magic bullet to this, but I think as the industry develops and as budgets hopefully continue to increase, even if only modestly, this sort of facility with a discounted soundstage available could be used successfully by the national production community. Okay, thank you, Jonathan. I'm going to invite folks who are listening, who have stayed with us through our difficult moments here, trying moments, to address questions to us either in Croatian or in English, and we'll handle the exchanges if they're directed towards you. Samo da kažem, mislim, nama je domaći program stvaralaštva prvobitan i smatramo da imamo apsolutnu obavezu prema i narodu i našoj kulturi, tako da to i vidimo iz niz mjera koje je ministrica kulture uvelo tijekom COVID krize. Ne samo da opstanemo, nego da idemo dalje. A tako ćemo i sa filmskim studijom, ako se izgradi, mi moramo osigurati da pristup imaju i naši. So I just said that I repeat it again, that our producers have to have access to a facility. It will be for us to define, na nama da odlučimo kako će se to raditi, kojim putem. Investicija koja je tražena za takav filmski studio modernih gabarita računa se između 60 i 80 milijuna eura. Dakle, to nije mala investicija i tu će biti raznih modela. Ima iz privatnog sektora ima interesa za takvu investiciju. Država ima svoje interese koje mora štititi, tako da za sljedeći korak ćemo vidjeti. To ćemo razgovarati i sa ministarstvima i sa zainteresiranom javnošću i vidjeti koji bi nama model najviše odgovarao. Da vidimo ako ima nekih pitanja. Ima, javljaju se. Lokacije, znači nema odluka o lokacijama. Ako pogledate studiju koju ste dobili od gospodina Olsberga, vidjet ćete da je on obišao više lokacija u Hrvatskoj koji su se nudila tada kad je on obilazio Hrvatsku prije korone. Od onda su se još neke lokacije pojavile. A to je sve za vidjeti, ali da ima i zainteresiranih lokacija i koji nude nešto što bi bilo privlačno za takvu investiciju, ima ih više. Imamo li zatvorenu financijsku konstrukciju? A ne, mislim, financijska konstrukcija, to nekako proizlazi iz neke pretpostavke da će država to financirati, a nije intencija da to država financira. Država bi mogla uletiti u nekim aspektima investicija, što se tiče povlačenja EU fondova za taj tehnološki centar, za taj kreativni hub, ali sama investicija sama po sebi, barem za sada, nemamo zatvorenu financijsku konstrukciju, to neće biti državna investicija koliko ja vidim, a ima u privatnom sektoru znam da ima zainteresiranih Evropljana koji bi tu investirali
kao business proposition, naravno, znači oni će očekivati da će biti isplativo, a za sad izgleda da im je računica takva da misle da bi. Okay. Pitanje time Premec, koje su realna očekivanja? Gdje je to? Tu. Aha. Dobro, ja mislim da već do kraja ove godine bi se trebalo iskristalizirati ti interesi sa strane privatnih investitora. Mi ćemo morati sjesti sa ministarstvima, znači s Ministarstvom kulture i financije i to ćemo isto izanalizirati. Ja mislim da je realno da bi se sama izgradnja studija mogla pokrenuti u prvoj polovici iduće godine, a biti dovršena negdje do sredine 22. To je veliki pothvat, ali to je realno i to bi nas postavilo u situaciju gdje bi bili spremni za taj uzlet koji se očekuje i koji će se ostvariti, ili ćemo mi ili će drugi to odraditi. Okay, idemo dalje. Da li su ušli bilo kakvu komunikaciju s lokalnom upravom? Pa, mislim, mi smo bili u komunikaciji sa raznim lokalnim upravama koji su zainteresirani za takvu investiciju. Naravno, to je atraktivno. To se radi o velikoj investiciji, o zapošljavanju sa kvalitetnim poslovima. I u Hrvatskoj smo bili po 3-4 lokacija i lokaliteti jesu zainteresirani svakako i to bi podržali ukoliko ide prema njima. A naravno suradnja s njima će biti krucijalna bez obzira da li se radi o privatnim investitorima ili ne. Jer se radi o puno dozvola, to je kompliciran, složeni proces. Ali znamo da su i investitori, barem neki, bili u kontaktu isto sa lokalnim vlastima u raznim dijelovima Hrvatske i da ti razgovori se nastavljaju. Tako da stvarno ima pozitivnog interesa. To je to što se tiče pitanja. Dobro. Znači, ja bih sad, I'm going to summarize, Jonathan. I was answering mostly questions that are relevant locally about the extent to which local authorities are interested, the extent to which private capital might be deployed as the baseline for the investments, which I think is realistic, if that's the model we choose. Timing-wise, I expect that construction could begin in the first half of next year. And so we were talking about that. I'm about to close, hoping that the technology will serve us through for the next few minutes. Mislim da skeptika uvijek ima glede ovakvih projekata. Ja mislim da moramo ostati optimisti, moramo računati na jednu bolju budućnost. Korona neće zauvijek trajati ili mi nećemo toliko dugo trajati. Znači, tako da ja očekujem da u razdoblju u kojem bi se moglo izgraditi studio, da će se već ta cijela proizvodnja naša i tih stranih pokrenuti i mi sad možemo ili profitirati od toga što se tiče dodane vrijednosti, više izvoza usluga, manje uvoza usluga, ili ne. To je na nama da odlučimo kao društvo. Ja mislim da moramo iskoristiti ovu priliku koja će nas dugo godina služiti. I time bi zatvorio i zahvalio svima na strpljenju, santa pacijenca. Evo, uspjeli smo to odraditi. Jest da smo malo duže nego smo planirali. Ali eto, to je to. Znači, slide decksi koji su prezentirali i Irena i Jonathan će biti dostupni kao i studije. I mi smo naravno u HAVC-u uvijek otvoreni raspravi, otvoreni komentarima i pitanjima, tako slobodno nam se obratite. Ja vam se svima zahvaljujem. Kolegici Tanji koja se tu i trudila i uzrujala uz sve ove tehničke probleme. Eto, ipak smo to odradili. Hvala svima.